Sporazumom o međusobnoj saradnji Pravnog fakulteta Univerziteta u Tuzli, Kantonalne uprave za inspekcijske poslove, Ministarstva pravosuđa i uprave Tuzlanskog kantona i Općinskog suda u Kalesiji, predviđene su posjete studenata ovim institucijama. Na ovaj način studenti će steći uvid u način funkcionisanja sistema. Potpisnici ovog sporazuma su naglasili i važnost etičkih standarda i razvijanje osjećaja za pravdu. U vrijeme kad sam ja završila pravni fakultet, nismo imali takvu praksu. Ja sam jednom možda išla da slušam suđenje, ali već ovo će biti veoma važno da studenti dolaze, da mogu prisustvovati suđenjima i sve što im je potrebno možemo i mi da dođemo kad nas dekan pozove da studentima prenesemo neka iskustva. Samo ponavljam da su ovi poslovi jako odgovorni i teški. Ministarstvo pravosuđa ćemo naravno učiniti sve u saradnji sa pravnim fakultetom oko organizovanja posjete studenata Ministarstvo pravosuđa, također i sve svoje podatke, informacije kojima raspolažemo, voljni smo naravno u skladu sa zakonom dopustiti pristup pravnom fakultetu radi naučno-istraživačkog rada i tako dalje. Studenti treće i četvrte godine Pravnog fakulteta Univerziteta u Tuzli u okviru procesnih predmeta počeli su redovno da posjećuju pravosudne institucije. Menadžment ovog fakulteta neprekidno širi listu institucija sa kojima uspostavlja saradnju. S obzirom da je pravosuđe vrlo širok segment i obuhvata različite djelatnosti kojima se budući pravnici mogu baviti, mi smo odlučili u našoj strategiji razvoja da potpišemo sporazume sa svim značajnim pravosudnim institucijama, našim sudovima, općinskim, osnovnim sudovima, kantonalnom sudu, zatim ministarstvo pravosuđa i kantonalnoj upravi za inspekcijske poslove Tuzlanskog kantona. Između ostalog rečeno je da praksa u pravosudnim institucijama djeluje motivacijski na studente i značajno olakšava osposobljavanje pravnog kadra. Sa Pravnog fakulteta Univerziteta u Tuzli kažu da se nadaju da će ova saradnja biti nastavljena i naredne akademske godine.